Saradnja sa stručnom službom iz Pirota je izuzetna unazad sigurno 10 godina. Danas imamo 5 hibrida od grupe 300 do grupe 650. Tu su znači dva ranija hibrida 201 33 00, hibrid 507 iz FAO grupe 500, hibrid 6702 iz FAO grupe 600 i hibrid 72 iz FAO grupe 650. Prvi proizvođači na regionu Pirota koriste naše hibride dugi niz godina. Pored ovih hibrida koji imamo ovde u ogledu, Agrosava je poznata po silažnim hibridima koji su jedini registrovani hibridi u Srbiji, to je A160, A170, A144S i A180. Tako da ti hibridi ovde znamo da ima dosta stočara i veliki broj stočara u svojoj strukturi imaju zastupljene A silažne hibride. Naravno, zastupljeni su i hibridi ostalih kategorija, odnosno ostalih grupa zrenja, odnosno hibridi kako za berbu u klipu, tako za berbu i u zrnu. Ove godine smo postavili ove ranije hibride, do sad je bila manja eksploatacija, odnosno manje su učestvovali u setvenoj strukturi, međutim kako su godine sve toplije, odnosno sušnije, proizvođači se polako opredeljuju na ranije grupe zrenja, odnosno grupe 300 i 400, koja svakako mogu, odnosno brže otpuštaju vlagu i već krajem septembra, početkom oktobra mogu da se beru u zrnu.